отрицайте сагна сана. Юмек, юмекуме, векума. Христос воскресе из мертви, смертью смерть поправ, Иисус живим во гробе, живота. Od lica Božija, pravednici da vozveseljacija. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušimo groblje, život darova. Sve den se otvori Gospod, vozradujem se ja i vozveselim se ja von. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušimo groblje, život darova. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušimo groblje, život darova. Mili Hristo i vo vijek i vijekov, amin. Hristos voskrese iz mrtvi, smrti u smrt poprav, isušimo groblje, život darova. Hristos voskrese. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос
Воскресал јеси, јако победите Христе Боже,
Žena, mironosica, vješavi, radujte sja, i tvojim apostolom mir darujaj, pašim podajaj voskresenije. Još
se molimo za presvećeg episkopa naših Fotije, za svu Hristu braću našu. Još se molimo za braću naših svećih i đaka, za svu Hristu bratstvo naše. Život, mir, zdravlje, pokođenje, oprošte, puštenje, greko, slu Boži, vraća u svetu krama. Još se molimo za one koji plode donose do protvore svetu i svetu krama, za one koji se trude, koji pojede pristu narod, koji očekuje od tebe veliku bogatu milost. Gospodu, meni pomolimo se za oglašene, da ih Gospod pomiluje, da ih nauči reći istine, da im otkrije evanđelje pravde, da ih prisjedini svoje svete saborno i apostolstvo i crkvi. Spasi, pomiluj, zaštiti, sačuvaj, Bože, blagodaću Tvojom. Sve one koji
koji se uči i onaj koji ih uči strahom Božijem da pomene Gospa u carstvo me, svog da sada i u vek i u vek koje vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane da pomene Gospodu u carstvo svome, sada i u vek i u vekove vekova. Pesmu pevajući, kličući, uzvikujući, govoreći. Thank you.
napuštaju čaši ovoj pečastom krvi Hrista. Pretvoriši Duhu Tvoj Sveti. Amen, amen, amen. Ispoši nam za to božansku blagodati dar Svetoga Duha, pomolimo se. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i nužde. Gospodu se pomolimo. Da smeluje neosuđeno sve obišnosti nebeskoga Boga Otca i govoriti. Sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek i u vekove vekova. Mir svima, glave sve priklonite Gospodu. Patrijarh Srpski, sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni vaskršni pozdrav, Hristos Vaskrse! Hvala.
Gospodu,
blago podneblje iz obilje zemaljskih plodova i mi na vremena pomolimo se Gospodu. Gospodi pomiluj. Za one koji plove putuju, boluju, stradaju, za zarobljenike i njihovo spasenje pomolimo se Gospodu. Gospodi pomiluj. Za svetoga imena svojim nebeskim blagoslovom pomolimo se Gospodu. Gospodi pomiluj. I podaj mu blagodat da se svi koji slušaju njegov zvuk danju ili noću probude na proslavljenje Tvoga svetog imena pomolimo se, Gospodu. Gospodi pomiluj. Da se od ovog glasa i zvuka umire, stišaju, prestanu svi žestoki vetrovi, bure, grmovi, munje, štetno, bezvedlje i rđavo podneblje, pomolimo se, Gospodu. Gospodi pomiluj. Da odagna svaku vražiju silu lukavstva i nasrtaje nevidljivih neprijatelja od svih svojih vernih koji slušaju njegov zvuk, te da ih podstakne na vršenje njegovih zapovesti, pomolimo se, Gospodu. Gospode, ti spasi, smiluj se, sačuvaj nas Bože svojom blagodaću. Gospodi pomiluj. Pomilujući presvetu, prečistu, prebavoslovenu, slavu, Marišu, naš Bogorodicu, i Devu, Majno, sa svima svetima, sada se nije druge, sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Djece, ljubijući svaka slava čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, vekova. Amin. Gospodu se pomolimo i svakdašnjim proslavim Tebe i Svetog Boga, danju i noću da se kao znanci hitro sakupljaju u crkvi na molitvenoj proslavi Tvoga imena, da se od njegova zvuka umire, stiše i prestano vatrene bure koje nailaze, gradi oluje, strašne domo i munje, ređavo i škodljivo podneblje, jer ti si Bog naš, ti činiš preslavna dela koja hoćeš i čuda stvaraš na svoju slavu, na spasenji korist svojih vernih, ne samo pomoć svojih umnih i duhovnih stvorenja, nego i pomoć onih koji nemaju duše, kao što je boli se žezal i bakar na zmija u pustinji, jer tebi je sve moć, to ništa nemoguće i slavu smo tebi, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uvek i uvek i uvek uva. Svetskim blagoslovom da čuvaš njegov zvuk, protivnički vazduše stile ostupe drata toj verli, i da se ugasuje njihove ognjene strele upere na nas, sevanje munja, padanje grada i svaku škodljivo ređeo podneblje zadržano i prebunjeno, sve silom i krepkom desnicom da se umiri, stiša i ostupi, jer ti pomoću sredstava sve činiš što je slavu na našu korist spasenje, jer ti si naš Bog koji nam ukazuje milost spasao nas i slavu da se u tebi, Otcu koji nema početi sa tvojim jednorodnim sine presti blaži otvorim tvojim duhom, da i uvek koje vekova. Blagoslija se i osveći ovo zvono okropljenje vam osvećim vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagoslija se i osveći ovo zvono okropljenje vam osvećim vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagoslija se i osveći ovo zvono okropljenje vam osvećim vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Hvala što pratite kanal.
Sveti srpski prosvetilište, Simeone Mirotočić, Sveti Savi, Arsenije Maksima, Sveti Petar, Sveti pravedni Bogotaci, Joakim, Radni Sveti, Sveti nas pomila i spase, kao blagi čovek koji ljubi. Thank you.
Ima življenje.